Jedan od lidera DF-a Milan Knežević jutro se u svojstvu građanina ponovio pred pripadnicima specijalnog policijskog odjeljenja da je uvidom u tajne podatke potvrdio svoje sumnje da je bivše rukovodstvo AMB-a bilo umješano u montiranje državnog udara na dan parlamentarnih izbora 2016. godine. Knežević tvrdi da istina polako izlazi na vidjelo. To je da su i Agencije za nacionalnu bezbjednost i specijalno državno tužilaštvo i specijalno policijsko odjeljenje uz puno znanje Mila Đukanovića i Duška Markovića učestvovali u montaži takozvanog državnog udara, da smo Andrija Mandić i ja 5 godina prošli kroz institucionalnu golgotu i bili prvo stepeno presuđeni, ali kako dani prolaze, a približava se suočenje sa krivično-pravnom odgovornošću svih oni koji su učestvovali u tom postupku, osjećam nemjerljivo zadovoljstvo što smo sve izdržali i što svakog možemo otvoreno da pogledamo u oči. Knežević je saslušanje doživio kao još jedan vid pritiska od strane glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i specijalnog tužilaštva. Vjeruje da zna i razlog. Da prikriju svoje tragove u montaži takozvanog postupka za državni udar i da pokušaju da dodatno izvrše pritisak na mene kao predsjednika Odbora za bezbjednost i odbranu, ne bi li zaustavio sve one akcije koje idu u pravcu razotkrivanja povezanosti organizovanih kriminalnih struktura sa crnogorskim pravosuđem i određenim dijelovima crnogorskih institucija. Saopštavanjem svojih saznanja Knežević smatra da nije odao tajne podatke ili prekršio zakon. On se poziva na član 269 Krivičnog zakonika stav 5 u kome piše da se informacija ne može smatrati tajnom ako se odnosi na ugrožavanje ustavnog poretka i bezbjednosti države, kršenje osnovnih ljudskih prava i prikrivanje krivičnog djela.